Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, draga braćo i sestre. Nalazimo se u novom predavanju kursa Arabske jezije za počnika koje gradimo po drugoj knjizi. Um, trenutno smo na stranici 157 i danas, u stvari danas, u ovom predavanju, ono što je, što je naš cilj jeste da odradimo stranice 157, od, od 157 pa sve do... 166. sve do... 166. Tako da imamo dosta kao što vidite to je mm, to je skoro skoro 10 stranica znači 9 stranica trebamo odraditi. Tako da ja mislim da će ovo predavanje biti dosta dugačko. A dosta stvari ćete uh, odraditi sami u smislu, znači više puta bi, uh, od, od vas ću zahtijevati da ustavite klip, uh, sami riješite vježbu, a nakon toga uh, pogodamo šta smo uradili, šta ste uradili, da li je ispravno, neispravno i tako dalje. Tako da ova ovo predavanje biće dosta dugačko. Bar predviđam da će biti. Um, tako da um, sa Allahom spontala dozvolom počećemo sada. Samo da vidim da li sve se snima. Dobro, sve funkcioniše kako treba. Um, tako da idemo znači imamo prvu onaj vježbu temarin uh, um, Znači, imamo vježbe. Prva vježba. Kaže, Eđiban iletil Atija. Odgovori na sljedeća pitanja. I ovo ćemo uh, pročitati, pročitat. Znači, pročitat ću ja pitanja. Nakon toga vi ćete ustaviti klip. 5 sekundi ja ću nekako počekat. I nakon toga idemo na odgovore. Tako da, je sami onda riješite. Jel, sami riješite. Uh, I onda pogledamo rješenja. Znači, piše ovako. <coughs> kaže, prvo... Bi eji džamiatin jedrusu abdullahi. Kaže, u kojoj džami, to jest u kojoj, na kojem univerzitetu, studira Abdullah. Drugo pitanje, fi eji kulijetin jedrusu huve, u ko, u, na kojem fakultetu studira. Znači, ovdje je bilo u univerzitetu, na kojem univerzitetu, a ovdje u, ko, u kojem fakultetu. Fi eji kulijatin jedrusu Isa, na kojem fakultetu studira Isa. Fi eji kulijatin jedrusu Ibrahimu, u kojem fakultetu studira Ibrahim. Fi eji kulijatin jedrusu Ishaku, na kojem uh, u, u fakultetu studira uh, Ishak. I ovdje jedna manja onaj opa, opaska. Riječ Ishak, znači ja imam svoga malog is, Ishaka isto. Uh, ova riječ Ishak, uh, kao što vidite, ona može da se napiše na ovakav način. Znači, uh, znači uh, hemze, odnosno, elif sa hemzom, jel, uh, sin, ha i kaf. A može da se napiše također i ovako, is, hak, ovako, sa elifom. Uh, tako da imaju oba dve opcije, uh, s tim da ja mislim, ako se dobro sjećam, kako sam jedan put čitao, uh, da se više puta koristi bez ovog elifa. Ali dozvoljeno je jedno i drugo, da se odmah sad razumijemo. Dozvoljeno je jedno i drugo. Uh, i ovo je nearabsko ime, zato je Ishaqu. Fi eji kulijetin jedrusu Ismailu. Sve su ovo ne ona imena. Jel, Isa, Ibrahimu, zato ovdje dođe samo jedan ovaj Ibra. Opa. Uh, opa. Znači, samo da zamijenim. Uh, Ibrahimu, Jesara. Ibrahimu, Ismailu, Ishaqu i tako dalje. Sljedeća, Ejne tedrusu ehavatu abdillahi gdje studiraju sestre od Abdullaha. Ejne jeskunu Abdullahi, gdje živi Abdullah, va ejne jeskunu ihvetuhu, i gdje žive njegova braća. Tako da ovdje ćemo sad ustaviti klip, ja sam nadam da ćete ga ustaviti, i onda idemo gledamo šta smo, šta smo riješili, da li smo riješili ispravno i tako dalje. Tako da ja ću vam sada dati 5 sekundi, da ustavite klip. Dobro, ja se nadam da ste odradili. Idemo, pogledamo sad uh, odgovore. Kaže bi ej džami otin jedru su abdullahi. Znači sve, ova, sve ove odgovore možete naći u, u lekciji, naravno. E, um, Kaže jedru su biđamijati rijadi, fi eji kulijetin jedru su hua, jedru su fi kulijetil hendeseti, fi eji kulijetin jedru isa, jedru su fi, uh, tibi. Ovdje možete naravno isto ovako napisati, znači jed, Yad, jedru uh, su, jedru su isa, fi kulijeti tibi. Može se i ovako napisati, uh, uh, a može i bez ovoga. Zašto? Zato što ovdje imamo u ovom glagolu, kao što smo već bili govorili, u ovom osnovnom glagolu, e, znači imamo e, Damir Mustetir. Znači, Damir Mustetir, takdiruhu huve. Ili, u ovom slučaju, takdiruhu isa. Fi eji kulijetin jedrusu Ibrahimu, jedrusu fi kulijetit tijarati. Fi eji kulijetin e, jedrusu Ishaqu. يدرس في كلية الآداب في أي كلية يدرس إسماعيل يدرس في كلية العلوم أين تدرس أخوات عبد الله يدرسنا يدرسن يدرسنا ذا يدرسنا في, المدر... في المدرسة المتوسطة أين يسكن عبد الله يسكن مع قريب له قريب له يدن يغو سيدني svojim rođakom u tom slučaju bi preveli, a bukvalni prijevod je jedan njegov rođak. Wa ina jeskunu ihvatuhu jeskunune fi mehađi il džemiati. zašto? Zato što imamo ihve, a to je množina, muška množina, i zbog toga koristite ste jeskunune. Ja sam nadam da ste ovo ispravno riješili, nije, nije toliko bilo teško, ja sam nadam da nije bilo, pošto uh, većinom je bilo potrebno samo pogled u tekst ako ako ste već zaboravili o čemu je tekst govorio Druga vježba Sahih Majeli ovo ćete također isto ustaviti video e, šta je ovdje potrebno ona je odraditi e, kaže iz Sahih Majeli ispravi sljedeće znači ove četiri e, izjave ovdje su neispravne znači nisu istinite i potrebno je napisati odnosno ispraviti one stvari koje nisu istinite to jest još jedan put ih ili prepisati ili šta ja znam, dopisati nešto. Pa eto, ja se nadam da ćete ovo isto sami odraditi, pa ću počekati onaj 5 sekundi i idemo dalje. Dobro, ja nadam se da ste onaj ovo odradili. Iz razloga zašto ovo nisam prevodio, je, e, znači razlog koji, zbog kojeg ovo nisam prevodio jeste zato što morate znati šta ove rečence znači, inače ne možete ispraviti. E, idemo. Kaže, la ja'rifu Abdullah il muhendi se selmane. Kaže, Abdullah ne, ne poznaje inženjera Selmana. Ovo je neistina, je tako? Znači, e, u tekstu vidimo da ga poznajem, tako da je potrebno bilo samo izbrisati ovaj la, pa dobijemo ja, Arifu Abdullah, ili muhendise Selmane. Abdullahi mutazawijun. Malo je možda čudno, je tako, kad kažem Abdullahi, zato što mi većinoma kažemo Abdullah, Abdullah. Međutim, ako čovjek hoće da kaže e, gramatički, da, da pokaže u kojem padežu nalazi se Allahovo subhanahu wa ta'ala ime, ovdje od ozada dolazi kesra. Zašto? Zato što je ovo genitivna veza, ovo smo već imali, da tako, znači, abd, rob od Allaha, ili Allahov rob. Abdullahi mutezawidžun, ovo nije istina, Abdullahi lej sebi mutezawidžin, znači nije oženjen. Jedrusu Abdullahi fi senetil ula, jedrusu, ovdje je isto neispravno, jedrusu Abdullahi fi senetil thanije, znači neispravno je ovo, znači ne studira u prvoj godini nego u drugoj. Nezala Abdullahi min alhafileti qable nuzuli fejsalin, kaže, Abdullah izašao je, rekli smo da se e, za prevozna sredstva, je tako, koristi ovaj glagol nezele min. Nezele min, a ne haređe min. Haređe min bilo bi ona izači, ali to se ne koristi za prevozna sredstva, znači za auta, za autobuse, za avione i tako dalje, nego se koristi ovo nezele, što u biti znači spustio se. Znam da je možda čudno, ali tako jezik djeluje. E, E, tako da nezale Abdullahi min al hafilati e, uh, je izašao iz autobusa qabla prije nuzuli Faisalin prije silaska Faisala bukvalan prijevod ili prije izlaska Faisala da li je izašao prije Faisala nije nego je izašao nakon toga tako da je ispravno da se popravi pa kažemo nezale Abdullahi min al hafilati ba'da ovaj ba'da nuzuli Faisalin Dobro. E, moram malo u sport, vidim da sam e, prebrzo naj počeo ovu lekciju. Zato što znam ona je da ima dosta e, pa tako da idemo dalje. E, ovu vježbu ćete sami odraditi u smislu nema u ispravnih odgovora, tako da sami kasnije odradite neka ovo bude domaća vježba, domaća zadača. Kaže odgovori e, na sledeća pitanja, ova pitanja Uh, ne baziraju se na, uh, na dersu znači na dersu kojeg smo odradili, znači na, na onom tekstu, nego sam odgovoriš na ova pitanja kako hoćeš, jel? znači upotrebi malo svoju imaginaciju. Znači, ej ne tedru su ente, gdje ti studiraš, ej ne teskunu, gdje, gdje stanuješ, gdje živiš. Um, to sam možda isto onaj, kako pomislim, znači teskunu, znači sekene jeskunu, je glagol koji znači stanovati. Znači gdje stanuješ. Onaj, možda sam ja onaj to provodio kao gdje živiš. Ne namjerno, sasvim nenamjerno. namjerno. Et arifu lugatel francijete, da li znaš uh, francuski jezik? Min eji idha'atin tesme'u l'akhbare, sa koje gradi ja slušaš vijesti. Ovo ja mislim da je pitanje koje <laughs> možda više i nije za ovo stoljeće da kažemo o tome tako <laughs> pošto ljudi više ne onaj ne slušaju je, onaj vijesti iz sa radija bar mislim da ne slušaju onaj a može biti da, da, da se varam e, e beitel mudarris e, može da nije ovde greška samo malo samo malo da pregledam e, Ne, ispravno je. Znači, etarifu bejtel mudarrisi. E, da, li, da li poznaješ kuću od mudarrisa? Ja e, mislio sam da treba biti bint, jel, ali je bejt je sasvim ispravno. E, tako da sami onaj ovo, odgovorite, upotrebite vašu fantaziju koliko možete. Uh, i to za domaću, znači zadaću bude. Uh, Ovdje sada šta je potrebno uraditi, kaže, tamo uh, um, sila kaže, uh, razmisli o, pri, o, pri, uh, onaj, o primjerima, to jest ovom primjeru. Kaže, sume da, fil faravi fi majeli, mudarijem in alfiali, zahebe bade domen. kaže, a nakon toga, kaže, dodaj ili postavi na prazna mjesta. Um, ispravnu konjugaciju glagula zehebe u sadašnjem, u prezentu, u sadašnjem vremenu. Znači, glagula zehebe u sadašnjem vremenu i ispravno njegovu konjugaciju treba postati na prazna mjesta, na ova prazna mjesta koje vidite ovdje, znači na ovo, na ovo, na ovo, i tako dalje. Pa ćemo samo pogledati ovaj prvi primjer, a onda ćete ustaviti video, pa ćete riješiti ovo, znači potrebno je ovdje glagol zehebe u sadašnjem vremenu, još jednom ponavljam, postaviti u ispravnu konjugaciju. Nači piše ovako, Abdullah i jedru su bi džamijati rijadi, wa ihvatuhu ejdan jedru su ne bi džamijati rijadi, wa ehavatuhu jedru sne fil medresetil mutavasitati, zejnebu tedru su fil senetil ula. Um, ovdje piše, Abdullah studira na univerzitetu u Rijadu, njegova braća također studiraju na univerzitetu u Rijadu, Njegove sestre studiraju ili uče u srednoj školi. Zainab studira ili Zainab uči u prvoj godini. E, vi ovdje naravno nećete stavljati glagol derase jedrusu, derase jedrusu, nego ćete stavljati glagol zehebe jedhebu na ova mjesta u sadašnjem vremenu, još jedan put ponavljam. Pa evo, ona, pustit ću vas 5 sekundi da ustavite video i da riješite ovo, a onda nastavljamo dalje. Dobro, ja se nadam da ste odradili ove vježbe. Idemo, pogledamo uh, ispravne odgovore. Prvi, prva vježba kaže Ebi jevhebu ila suki kule jaumin. Kaže, moj otac ide u trgovnu svaki dan. Drugi primer. At tulabu jevhebu nel ane ila l'melabi. Kaže, studenti, idu sad na igralište. Uhti tazhebu ila al medreseti. Kaže, moja sestra ide u medresu. Aminatu wa Fatimatu wa Aishatu jazhebna l'ane ila al mektebeti. Kaže, Amina, Fatima i Aisha sad idu u biblioteku ili prema biblioteci. Kako god ona je to prevodite. Ispravno je. Ejne tazhebu ente ja Ahmedu kaže gdje ti ideš o Ahmeda? Ana azhabu al-ana ila al-masjid. Ja sad idem u džamiju. Dobro? sljedeća vježba. Ovo ćete također morate ustati video. Pa ćete odraditi ovu vježbu. Piše ekmel al-jumal al-atiya bi radi fi'l mudari' bi fi'l mudari' munasib. Kaže a, dopuni sljedeće ove rečenice tako da na prazno mjesto staviš odgovarajući glagol u prezentu ili u sadašnjem vremenu. Znači, mu nasib je odgovarajući, fjal je glagol, mudarija je sadašnji, znači u, sadašnjem vremenu ili u prezentu. Pa trebate, znači, sad sve one glagole da se sjetite i da ih ovdje onaj postavite na ova prazna mjesta. Imate ovih 12 vježbi, pa ću ja sad također počekat 5 sekundi, znači ustavite video, odradite ovo i onda idemo pogledat ispravne odgovore. Dobro, ja se nadam da ste sve to odradili. <kuh> idemo, gledamo šta smo odradili. Prvi primer kaže At-tulabu jel'abune kuratel kademi kulle mesain. Studenti igraju lopte, igraju futbal. Svaki, kule mesa in je svaku, svako veće. Mesa je ve, veće, evo. Znači, jel' abune, jel' abune. Al mudarisu jak tu budar sa alas saburati. Ovo treba da znamo prijevoda.

Feub je, može znači, više stvari, onaj, recimo da, da znači odjelo, može značiti, a može značiti Feub isto, neki koriste i za galabiju, može da znači odjeća, jedna znači odjeća, a Sijab su odjeće, znači više je stvari, jel? bi sabuni, sa, sa punom. Ana akra ul Kur'ane kulle sabahin. Kaže, ja čitam Kur'an svako jutro. أتسمع الأخبار من الإذاعة كل يوم يا عبد الله كاجة دالي تشويش إل دالي سلوشاش فيستي من الإذاعة سرادية كل يوم سوكيدان يا عبد أوده دولزي يا عبد يا عبد الله الطالبات Kaže, studentice idu u školu sa autobusom od škole, sa školskim autobusom. E tesme'u l'ezane fi gurefetike ja aliju. Da li čuješ ezan u svojoj sobi o alija ili o ali. At-tulabu jes'alun al-mudarrisa es'ileten kathiratan. Kaže, studenti jes'alune pitaju mudarrisa, mnogo pitanja. Znači, es su pitanja, množina, znači pitanja. Sual, sual je jedno pitanje, es ile, više, znači pitanja. Kethiroten više, znači es ileten više pitanja. En nisa, en nisa u ja kulne, kulne at tufaha. Uh, žene jedu jabuku. Jabuke. Žene <laughs> jedu jabuke. <laughs> El mudiratu tahruđu l'ane min mektebiha. Direktorica sad je izašla iz svoje kancelarije. Ana adrusu fi kulijeti l'hendeseti. Kaže, ja studiram na inženjerskom fakultetu. I na fakultetu za inženjerstvo kako god onaj, se već kaže. Uhti ti tektu bul ane duruseha fi defteri. Kaže, moja sestra sad zapisuje, u ovom sad trenutku zapisuje ili piše uh, svoje lekcije u defteru. U svesku, jel? Dobro, idemo dalje. Ovdje ćete također, ista, ista je procedura piše ovdje, znači, zamijeni ili promijeni muptede uh, muptede u svakoj od sljedećih rečenica promijeni, znači, muptede u množinu. U množinu. Pa ću ja sam ovaj prvi primjer da vidite od oka o čemu se radi. Znači, piše etolibu jedhulul fasle. At-talibu jedhulu al-fasle. Znači, student ušao je u razred. Student ušao je, u stvari, uh, ušao je, jarab, uh, ulazi u razred. Jel? Znači, sad je ušao, jel? sad je ušao, ili ulazi u razred. Znate u čemu, znači, sadašnje vrijeme, sad je ušao u razred. Jel? Uh, um, e sad treba mu vi znate šta je mu To je prvi član ili prva riječ, prva imenica u imenskim rečencama. I vidite da sve ovdje rečence počinju sa imenicama. I zbog toga ne mogu biti šta? Ne mogu biti, um, kako se kaže, ne mogu biti glagolske rečence. Zašto? Zato što glagolske rečence počinju, počinju sa, sa glagolom, dok imenske rečence počinju sa imenicom. I zbog toga, kad se kaže mu ptede, misli se na ovu prvu, prvu riječ i ovu prvu riječ treba da čovjek stavi u množinu i kad staviš u množinu onda moraš naravno uh, ispraviti sve ostale stvari koje, do, koje se promijene zbog toga što si prvu riječ stavio u množinu pa imamo ovdje prvu, uh, prvu vježbu uh, kaže atalibu jedhurul fasle jedhurul fasle kako bi sad bila množina biro bi atulabu at atulabu jaduhuluna al fasle. Znači, studenti ulaze u razred. Jaduhuluna. Jaduhuluna, znači, ovako se napiše. Uh, Izvinite, znači, ja ne nemam sad na ne, uh, ovu tastaturu. Uh, pa malo nagadno, znači, ovako. Tulabu, apa. A tulabu jaduhuluna al fasle. Znači, ovo bi bio... Uh, ovdje, to, to bi bila to bi tu bila promjena. E sad trebate sve i ove druge one rečence da uradite na isti način, pa ću vam ja opet ostaviti 5 um, sekundi da ustavite video, onda idemo dalje. Dobro, ja se nadam da ste odradili. <kuh> pa idemo da pogledamo šta smo uradili. Zato sam ja bio rekao onaj vama da morate... Uh, ona, da se potrudite, Uh, i da dobro, dobro naučite onu tabelu, je tako? Zato što sam znao da će doći do ovih stvari, uh, do ovih malo težih stvari. Uglavnom, imamo ovdje prvi primjer, znači kojeg sam ja uradio, a talibu jedhul fasle, a tulabu jedhul unel fasle. Drugi primjer je, a rađulu jaakulu el aruze, ili jaakulu el aruze. Znači čovjek uh, jede, rižu. Množina bi sad bila ar riđalu ja kulun ruzze. Ar je množina od riječi rađul i onda treba ja kulu pretvoriti u ja Sljedeći primjer. Al amilu ja fil masna'i thamanija sa'atin. Kaže radnik radi u tvornici osam sati. Ovo je realna izjava, pošto se kod nas isto radi osam sati. Množina od riječi al-amil je al-ummal. Pa kažemo al-ummalu ja'amaluna fil masna'i thamaniya sa'atin. E, dobro. Sljedeća, et tađeru jeftahu dukane fi saati thanijeti. E, trgovac otvara trgovinu u, u, dva, u dva sata. Sa At-tujaru jeftahun ad-dakakine fi sa'ati thanijeti. Znači, tujar, trgovci, jeftahune, otvaraju, et dekakine, dekakine je množina od uh, dukan, otvaraju, uh, znači, svoje trgovine u, u, dva sata. At <tugaru> tabibu jezhebul ane ilal mustešfa, راجي أه, دكتور سَادَ ادي و بونيتسو نجينا الاطباء يذهبون الان الى المستشفى أه, دكتوري ادو سَادَ و, أه, و بونيتس أه, اختي تبحث اختي تبحث عن المك, المكنسه Uh, kaže moja sestra traži metlu. Akhawati moje sestre je bahasna anil miknesati. Moje moje sestre traže metlu. Al Almud, al mudarrisatu tadkhulu al fasl fi sa'ati sabi'ati. Uh, Profesorica ili učiteljica ulazi u razred u 7 sati. Al mudarrisatu yadkhulna al fasla fi sa'ati sabiati. Kaže uh, ovde bi isto moglo biti fusul, isto bi bilo ispravno. znači mudarrisat uh, ja ne onaj neću više prevoditi onaj zato što mislim da ja se samo izgubim onaj zbog toga. tako da sada ja ću prevoditi samo ovaj prvi dio jer ovaj drugi dio je samo onaj množina od ovog prvog dijela. Jel? Znači, učiteljice, ovdje je bila učiteljica, a ovdje učiteljice, ulaze u razred u, u sati. E uh, to libe tu, e to tek tu bud drse. Studentica piše lekciju, e to liba tu je ne drse. Zemile tu uhti, تعرف اللغة الفرنسية kolekcija od moje sestre zna francuski jezik. Zemije la ti, u uh, stvari ovdje je uh, zemije la tu, zemije tu uhti ja rifne lugatel francijete. Bintu ammi tadrusu fil medresiti thanevijeti. Uh, kako se kaže? Uh, nah, ehm... Yeah. Uh, Zato šta je problem? Je problem je pošto slovenski jezik koji ga ja više koristim <laughs> nema razlika ona između dajdže i i uh, e, e, i šta je već onaj drugi strica, je Znači, to sve kaže stric kod nas. Nemamo tog <laughs> problema. <laughs> Uglavnom, znači, znate šta je am? To je e, od očeve strane. Znači, stric, jel? Znači, čerka od e, moga strica e, studira ili uči u osnovnoj školi. Znači, stane u je, um, je u stvari u srednjoj školi. Jel? Isto sad sam se sjetio da sam gore isto um, medresa te osjetla, isto provodio kao srednja škola, u biti se radi u osnovnoj školi, samo viši razred tako dalje. Uglavnom, ne ja tu toliko ni veze, dragi moji. Allah vam dao svako dobro, zato što mi u osnovi, uh, vi kad budete pričali sa arapima i tako dalje, nikad nećete koristiti, vjerujte mi, uh, nikad u svome životu nećete koristiti izraz uh, El medresetu, el muta Nikad. To vam ona garantujem. Pošto mi ne imamo to, mi to ne poznajemo. Znači, ne ima kod nas onaj da pravimo razliku između, šta ja znam, uh, od prvog do četvrtog i od petog do osmog razreda. Takva razlika kod nas u osnovi ne postoji. Nego sve to je osnovna škola za nas. Znači, medrese Thaneuije uh, uh, je, uh, je srednja škola. Uh, znači, ona, ona tu uči. Uh, množina je bila Benatu Ammi Jadrusne, film medrese Thaneuije. Thaneuije ti. ti. Dobro. Idemo na sljedeću onaj, vježbu. Opet, ista, ista je onaj, <hah> Isti je, ista je procedura. Imamo ovde, gore piše, Vrši uh, vršioca radnje uh, promijeni u ženski rod. Znači, stavi ga u ženski, u ženski rod u svakoj rečenci. Vršioca radnje uh, ili subjekt u glagolskoj rečenci ili el fa'il trebamo staviti u ženski rod. I normalno da se promijeni i sve ostalo. Primer, prvi primer. Kaže, ej ne jedru su ehuke ja aliju. Kaže, gdje studira tvoj brat u Alija? I sad eh, ovdje onaj trebamo vršioca radnje, a to je ehu, trebamo ga staviti u ženski rod. Tako on je od radnje. Pa kažemo, ej ne tedrusu uhtuke, ja Aliju. Ej ne tedrusu uhtuke. Gdje studira tvoja sestra u Alija? Pa uradite ovo još za ove ostale primere, za ove ostale vježbe. Ja ću opet počekati 5 sekundi, a onda idemo sa Allahom, subhanahu wa ta'ala, dozvolom dalje. Dobro, ja se nadam da ste odradili. Idemo pogledati rješenja. Znači, drugi primjer bilo je Ješrabu ebi el kahvete. Ili ako hoćete da spojimo, Ješrabu ebi el kahvete. Ovo, mene nikad nećete čuti da vako kažem da ovdje stavim fethu, nekako mi je lakše reći onaj isto ebi el kahvete nego ebi el kahvete. E, znači, ješabu ebi el kahvete, e, kaže moj otac pije kafu. Hoću da kažem, znači oca moram staviti u ženski rod, znači nije otac nego je mati. Tako da dobijem tešrabu umi el kahvete ili tešrabu, teš, tešrabu umi el kahvete. Tešrabu umi el kahvete. Moja mat pije kafu. Sljedeći primjer, jel'abu abu tiflu ma uhtihi. Kaže, uh, dječak se igra sa svojom sestrom. Dječ dječaka trebam da stavim u ženski rod, dobijem tel'abu abu, tifletu ma uhtihi. Znači, tifla je ženski rod od tiflu. I zbog toga se promijeni istu glagol ispred, pa dobijemo tel abu. Znači, tel abu postane iz jel'abu. Znači, uh, djevojčica igra se sa svojom sestrom. Jezhebu talibu ila al medreseti. Kaže, student uh, ide u medresu. Hoće da kažem studentica ide u medresu, kažem tezhebu talibetu ila al medreseti. I zadnji primjer, ejne jeđlisu il mudarrisu, kaže gdje, gdje sjedi mudarris učitelj. Hoće da kažem gdje sjedi učiteljca. Ejne teđlisu il Ejne teđli sul mudar risetu. Gdje, gdje sjedi učiteljca. Dobro, idemo dalje. Ovdje imamo samo napisano ta amel am razmisli o sljedećem. I ovo me sam vam već bio govorio nekoliko puta, mislim da sam u dva videa to eksplozitno rekao da na ovo treba paziti. A to je kad imamo ovaj glagol tezhebu, tezhebu, on može da se koristi i za muški rod jedanine drugo lice, i može da se koristi za ženski rod jednine treće lice. Pa tako kažemo ente tezhebu i kažemo hije tezhebu. Ente tezhebu i hije tezhebu. Um, dobro. Um, to, to je sva filozofija ovoga, ovo sam već bio više puta rekao, znači nemamo, nemamo nekog dodatnog komentara vezano za ovo. A ono što je novo jeste ova vježba, u kojoj piše da potreba da moramo fjal, a to je glagol u svakoj od sljedećih e, rečenica pretvoriti u sadašnje vrijeme, u prezent. Znači iz perfekta u prezent. Isto ove vaše, e, isk iskreno da vam kažem, znači ja e, dobro ne znam onaj bosansku gramatiku, tako da sam priučen, nisam išao u školu i tako dalje pošto sam onaj jel odrastao u Sloveniji. Tako da onaj, meni je nekako lakše reći prošlo vrijeme i sadašnje vrijeme nego da koristim uh, onaj bosanske termine kao što je prezent i perfekt i futur i šta još šta još god imate <laughs> onaj uh, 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 onaj lakše mi je, znači tako reč. Tako da ja se unaprijed izvinjavam svima onima koji vole bosansku gramatiku uh, um, i koje, koje, koje je vaš nerviram in kad kažem sadašnje vrijeme. Ja se vam doista izvinjam, meni je nekako isto lakše reći sadašnje vrijeme nego prezent. Um, uglavnom, e, znači imamo prvi primjer, kaže ene, ene za ila Kaže ja sam otišao u trgovinu, otišao sam, znači u prošlosti. Sad moram fjal, glagol, u, u prošlom vremenu, pretvorti ili premijeniti u sadašnje vrijeme. Pa dobijem ene ezhebu ila suki. Znači, ene zaheptu ila suki, ene ezhebu ila suki. Ja sad, znači, idem u trgovnu. Ja idem u trgovnu, a ovo je bilo ja sam otišao u trgovnu. Pa ćete ovdje također ove, ove vježbe sami odraditi, a mi ćemo kasnije onda pogledati to što ste odradili, kao što sam rekao, ovakvih vježbi ovdje ima dosta, ali ja mislim da je veća korist kad sami odradite, ustavite video i ako ste umorni, možete onaj ustaviti ovdje općento video, pa kasnije nastaviti samom lekcijom, nikakav problem to nije. ja sam već više puta govorio, mi kad smo radili ovu knjigu sa profesorom, mi smo je odradili u 30 časova. Znači 30 časova cijelu knjigu smo odradili. A mi smo sad skoro bližimo se, znači 30. času, i vidite onaj nismo došli do polovice. Uh, uglavnom vi ustavite onaj ovaj video pa riješite ovo sami, a onda idemo dalje, ja ću vam dati 5 sekundi da to uradite. Dobro, ja se nadam da smo riješili ovu vježbu. Idemo da pogledamo šta smo odradili. Vidim da ovdje nisam ispravio nešto. Pa ću sad to, opa, Sad ću to odraditi. Samo malkice. Ako, 20. Uglavnom, imamo drugi primjer. Kaže, Gasar <clears> voladu, <throat> waladu veđhehu bi sabuni. Kaže, dječak je opravo svoje lice, veđhehu svoje lice, ili njegovo lice je bukvalan prijevod, ali pošto mi imamo ovu povratnu jel, ličnu zamjenicu, kažemo svoje lice, znači opravo je svoje lice sa sapunom. prije, prijevod. <laughs> Ono, uh, sadašnje vrijeme prezent ovoga bi bio yaghsilu al-waladu wajhaahu bis Sabuni. Nači ghassala yaghsilu, ghassala yaghsilu. Nači uh, dječak je ob uh, uh, dječak pere svoje lice sa sapunom. A prije je bilo dječak je oprao svoje lice sa sapunom. Treći primjer: at-tullabu kharaju min al-fasli. Studenti izašli su iz razreda. Ja, a sad kažemo uh, studenti izlaze iz razreda, pa kažemo at-tulabu yakhrujuna min al-fasli. Yakhrujuna, znači kharaju yakhrujuna. Sledeći primjer bi ayi jami'atin uh, darasta ja Faisal. Kaže u kojom uh, univerzitetu si studirao o Faisal hoću da kažem kojem, na kojem univerzitetu studiraš. Znači, ovdje sam ga pitao u kojem je prije, znači, što znači da je već završio sa studijem, a sad hoću da kažem u kojem studira, znači još studira, bija i džamijatin Tedrusu ja fejsalo. Znači, da raste Tedrusu, da raste Tedrusu. E talibatu um, dehal nel fasle, studentice ušle su,

Hoće da kažem Amina igra sa svojom sestrom. Tal'abu aminatu ma uhtiha. Katabal mudarrisu darse ala saburati, jaktubul al mudarrisu darse ala saburati. Ovo mislim da znamo, ova, rečenica mislim da se ponovla već najmanje 5-6 puta. tulabul, uh, sa es ilatan kathiratan. Kaže, studenti, studenti upitali su učitelja mnoga pitanja. Hoću da kažem, studenti pitaju, sad u ovom trenutku pitaju, učitelja mnoga pitanja. Znači, jes elu tulabul mudarrisa es ilaten kethiraten. Dalje. nezalar rukabu min al hafilati. Kaže, uh, putniki su izašli iz autobusa. Su izašli prije, a sad hoću da kažem, izlaze jenzilu rukabu min al hafilati. Znači, nezala jenzilu izani ghasalat ummi athiyab kaže moja mati oprala je odječ odjeće uh, hoću da kažem da ona sad pere tagsilu ummi athiyab dobro sljedeća vježba ova vježba je malo lakša kaže razmišljaj u sljedećim primjerima to jest ovaj primjer elif i ba a nakon toga kaže kaže zanegiraj glagol u svakoj rečenci i šta je ovde samo u čemu je ovde samo fora fora je u tome da kada negiram glagol u prošlom vremenu koristim negaciju ma a kada negiram glagol u sadašnjem vremenu koristim negaciju la pa tako samo to je potrebno onaj da se doda znači tako se negira tako da imamo ovde ketebe ahmedu drse uh, ahmed je zapisao lekciju I sad moram negirat, pa kaže ma ke tebe Ahmedu drse. U, ovdje je greška, čak vidim. Ovdje imam mim koji je pokrao se unutra. Pa ću ovo isto zapisati u svojoj knjizi. Um, znači, ovdje koristim ma. Zašto? To što je glagol u prošlom vremenu. I onda imam još zadnji primjer, drugi primjer. Jektubu Ahmedu drse. Kaže, Ahmed je, sad piše ders. Hoću da kažem, Ahmed ne piše ders. E onda ću reći la jektubu Ahmedu darse. Znači koristim ja, zaš, koristim la, izvinite, la zašto? Zato što se radi u glagulu u sadašnjem vremenu. Pa opet vi ovdje onaj, ustavite video i odradite ove druge primere sami, pa ćemo onda kasnije sa Allahom, subhanahu tala, dozvolom pogledati šta ste odradili. Tako dajem vam 5 sekundi da to odradite. Dobro, ja se nadam da ste to odradili. Da vidimo ispravne odgovore. Prvi primjer kaže Ana Ashrabu Shaya. Kaže ja pijem čaj, Hoćeš da kažem ja ne pijem čaj. Fino to kažem Ana la Ashrabu Shaya. Ana la Ashrabu Shaya. Ovdje jedna stvar koju bih želio da napomenem, draga braćo, cijene sestre, a to je da kad dođe negacija, negaciju uvijek napišemo ispred glagola da ne bi neko ovdje ovaj la slučajno napisao na prvo mjesto. Da bude la ene ešrabu šaje. To je da la sačuva. Znači, treba ova, ovu negaciju se piše ispred lagula kojeg negiramo, a ne ispred neke druge riječi. Uh, Le'ibna kurate Aha, ovdje je isto greška. <laughs> o, ova dva slova treba biti zamijenjena. Znači ovaj mim treba da dođe ovde. Znači ovako. E, opa. Šta sam sad uradio? Um, e, ovako. Znači taj mim ovde je pretekao dal. Uh, e, znači le, uh, e, le ibna uh, e, kuratel kademi el jeume. To je isto malo čudno. El jeume. Uh, ne, u stvari ispravno je. Kaže, danas smo igrali, znači danas smo igrali uh, nogomet. Danas smo igrali. Sad moram to negirati. Kaže, ma, ma le ibena kuratel kodem ili ome. Ma koristim, zašto? To što je ovo glagol u prošlom vremenu. Treći primjer, ebi jedhebu ila suki kule jaumin. Hoću da negiram, ebi la jedhebu ila suki kule jaumin. Sljedeći primjer, uhti ti tadrusu bil džamijati, uh la tadrusu bil džamijati. E hafiz suraten, su, surate nebe i ja merjemu. E hafiz ti nebe i ja e ma hafiz ti suraten nebe i ja merjemu. Koristim ma, zašto to što hafiza je glagol u prošlom vremenu. Jedanesta vježba. Kaže, razmišljamo o sljedećim primjerima, a nakon toga odgovori na ove druge, na ova dole pitanja, koristeći harfel istiqbali, koristeći prijedlog za budućnost. Prijedlog za budućnost. Pa ćemo vidjeti čemu se radi. Imamo Elif primjer, kaže se jerđi ul mudiru gaden. Se jerđi Znači, ovo smo također radili i ja sam vam rekao da nema neke posebne filozofije kada govorimo o glagulima u budućem vremenu, je tako? Znači, glagul u budućem vremenu je u biti, u biti je to glagul koji je u sadašnjem vremenu, u sadašnjem vremenu, ali ima ispred, ispred sebe slovo se, odnosno prijedlog se znači to je prijedlog u arapskom jeziku, naravno kod nas, ne znam kako bi to onaj čovjek mogao prevesti, znači trebaš na glagol nalijepiti se, ispred njega nalijepiš se i onda dobiješ u budućnost. Znači jerđiu znači vraća, vraća se, znači sad se vraća, a se jerđiu vratit će se u budućnosti. Znači se jerđiu mudiru gadan, gadan ovdje se koristi, zašto? Zato što govorimo u budućnosti, gadan znači sutra. Znači, se jarđe mu diru gadan, uh, direktor vratit će se sutra. Sutra će se vratit direktor, uh, kako god. Ba primjer, se ezhebu ila Mekete ba'da usbuin, inša Allah. Kaže, otići ću u Meku nakon 7. dana, inša Allah. Ako Allah subhanahu wa ta ta'ala da. I ovdje pa, pažnju da se inša Allahu napiše odvojeno. Znači, ne napiše se zajedno. Dok kada, se, kada govorimo o transliteraciji, sve jedno je kako se napiše. Znači, da li napišeš in, ša, Allah, zajedno sve ili sve odvojeno, to nema veze. Ali kad se piše na arapskom jeziku, treba da se napiše na ovaj način. I H uh, ha primer kaže azhabu ha azhabu ila al mal'abi kull masa'in sa azhabu hadha al masa'a ila ila kaže idem uh, idem na igralište svako svako veče svako veče otići ću ovo ovu več, ovo veče u biblioteku znači uh, uh Sam ja ispravno ovo preveo. Uh, znači idem, idem na igralište svako veče, a uh, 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 idem na igralište svako veče, ja bi ovako ovo preveo, znači idem na igralište svako veče, a danas, odnosno, a, a ovo veče otići ću u biblioteku. Znači, se ed Imamo ovdje prvi još primjer, meta jarđio ebuke min bagdad, min bagdad, ja aliju, uh, Bagdade. Znači kad, kad će se vratiti tvoj otac iz Bagdada o Alija, kaže se jerđiju ba'de usbu'in. Kaže, vratit će se nakon sedmicu dana. Meta jerđiju ebuke min Bagdad, znači kad će se vratiti, kad se vraća tvoj otac iz Bagdada, se jerđiju ba'de usbu'in. Znači, svako ovo, svaki ovaj odgovor treba da bude savim se zato što trebamo onaj odgovoriti sve u, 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 u budućnosti, jel? koristeći harful istih harful istihbar. Znači, vraća se nakon semicu dana. Pa ja vam savjetujem da ovdje također ustavite onaj video i odgovorite na ova pitanja. Dobro, ja se nadam da ste to odradili. Idemo pogledati ispravne odgovore. Imamo prvi uh, prvo pitanje kaže ej ne tazhabu hazal mas uh, hazal kaže ej ne tazhabu hazal masae kaže gdje ideš ovo veče gdje ideš ovo veče gdje ideš noćas može se i tako prevesti gdje ideš noćas mislim da bi se moglo tako prevesti nisam siguran uh, ne, vi ste učeni od mene u bosanskom jeziku tako da vjerovatno znate lepše prevodove ove, ove rečenice Sad, moram ja odgovoriti uvijek u budućnosti. Tako da kažem, se ezhebu ila suk. Primjer. Znači, mo mogli ste ovdje napisati šta god ste želili, dragi moji. Znači, samo je uh, pojenta je u tome da trebate koristiti ovo se ispred. Znači, se ezhebu ila suk. Otići ću u trgovnu. Meta tektubur risalete ila umike ja junusu. Kaže, zašto pišeš pismo svojoj materi o junuse? Kaže, kaže, kaže se ektubu, se ektubu risalete ila ummi gadan inša Allah. Halal, znači meta tektubu, kad pišeš, kad ćeš napisati uh, pismo svoje materi o Junuse, kaže se ektubu risalete ila ummi gadan inša Allah. Kaže napisat ću pismo svoje materi sutra inša Allah. Uh, meta taksilu se jarate ja uledu, kaže kad ćeš oprati auto uh, o, o dječ dje, dje, dječaku kaže se aghsilu sayarata hadha masaa kaže opraću ga večeras uh, možda vam je čudno zašto ja ove glagole prevodim u budućnosti jel jel ovo sam sad preveo meta taghsilu sayarata ja ya znači kad ćeš oprati ovo iz razloga uh, dragi moji Zato što uh, ovi glagoli koji dolaze u sadašnjem vremenu mogu nekada doći također u značenju budućnosti. Znači, mogu doći u značenju budućnosti uh, kao što je u ovom slučaju. Znači, bilo bi malo čudno kad bi čovjek pitao meta se taksilu, se taksilu. To bi bilo vrlo čudno zato što ti već satim sugerišeš sugerišeš čovjeku da će on u budućnosti nešto uraditi. Zato je bolje reći taksilu i onda se može razumjeti na jedan i na drugi način. طيب عالت. خير. متى تذهب الى الحلاق يا حشام سأذهب اليه في الساعة التاسعة. اه كاجي متى تذهب الى يا أو الحلاق يا حشام الحلاق Uh, teško mi se sad pada uh, bosanski termin berber se kaže berber isto kod barber berber kako se kaže već ne znam da li se tako kaže isto na na bosanskom jeziku uglavnom to je čovjek koji brije jel' onaj brije uh, može može brijat bradu <laughs> a može da brije takođe i kosu onaj jel' uh, ne bi rekao da je frizer ali nešto uh, nešto između jel' znači čovjek koji brije um, brivac, ne znam, pojme nevam kako se kaže na bosanskom. Meta tethabu ili l'hallaki ja hišam, kad ideš kaže sa edhabu ili kaže idem do njega u 9 sati. I zadnji fi eji me hatotin tenezilu ja ehi, kaže u kojoj u kojoj stanci izlaziš obrate, kaže se enzilu fil mehatotil kadimeti. Kaže u sljedećoj stanci. Izlazim. Dobro. Idemo dalje. Uh, ovu, ovu tabelu sam ja već odradio, tako da ovdje ćemo samo uh, dopisati to što je treba da se dopiše. Znači, piše, pročitaj uh, primjer, nakon toga napiši mesadir, znači masdar ili glagolsku imenicu ovih, uh, ovih uh, glagola. Pa tako imamo ovdje, kaže, dehale jedhulu duhulun. I ovako, dragi moji, inače kad se uči uh, arapski jezik, često puta trebaš naučiti i masdar često puta isto mnogi profesori to naj potenciraju da se uči i masdar, ism fa'il, ism fa'ul, sve to onaj treba da čovjek uh, nauči, uh, ali to je, to je više manje vježba, ništa drugo. Isto u riječnicima često puta ćete če ovako naći. Znači, dehala duhul, jer duhulen, nekad znači, ima čak duhulen, bude u To ne veze, onaj, zašto i tako dalje. Znači, dehala jedhulu duhulun, kaže, uh, duhulun u, ovdje, u ovom slučaju znači, ulazak. Ja tako dehale znači uči, yadkhulu, a onda imamo duhulun ulazak. Kharaja yakhruju khurujun, khurujun izlazak. Jala se yajlisu julusun i sve je na na ovaj fazon. Znači fuulun, fuulun, znači duhulun, khurujun, julusun, znači sve je na isti taj fazon. Julusun Uh, e, sje, e, džulusun sjedenje sjedenje džulusun Nezala jenzilu nuzulun. Nuzulun je isto izlazak, ali kao što sam već še puta bio rekao, uh, izlazak iz, uh, iz prevoznog sredstva. L. A može također nuzulun značiti spuštanje. Spuštanje. Znači ne samo izlazak, nego spuštanje također može značiti. Uh, svi znate onaj hadis, uh, poznati hadis, u kojem Allaho poslanik, sallallahu uh, alaihi kaže... Uh, znači jenzulu robna ila sema i dunja kule lejla znači naš gospodar spušta se u svakoj noći Jel? i učenjaci kad kažu kad govore o tome to naslovljavaju kao poglavje kažu nuzulu kažu an nuzulu ili uh, Allahov nuzul znači uh, spuštanje nuzul rakibe jarkabu rukubun Uh, rukubun. U ovom slučaju uh, to znači putovanje. Putovanje, a može, može značiti druge druge stvari. Vidjet ćete kasnije kad budemo radili primjere. A, uh, mogu bi prevesti kao putovanje ili kao... Ja, prevedite kao putovanje. Evo. Uh, seđeda je čudu suđudun. Znači, uh, suđudun je seđda. Seđda suđudun sečta. Suđud. Um, dobro. Raka'a jarka'u uh, ruku'un. Evo ovo znamo što znači. Ruku'un. Ruku u ruku, namazu kad si. to je ona pozicija. Ruku. Imamo sa'ida jesa'adu. Ne znam da li smo imali taj glagol. Ovo znači dignuti se dignuti se. Suudun, uh, dizanje, uh, ne znam uh, kako, kako se prevede. znači, uh, jel, to je glagolska imenica od, od glagola sa'ide. Znači, suudun, uzdizak, ne znam, pojma nema znači kako bi to prevelo. Uh, dignuti se, evo, kako god. Znači, o, ovo je suprotno od nuzulun. Nuzulun je spust, jel, ili spusti se, a ovo suulun je uzić. Znači, dobro. Idemo onaj na sljedeću vježbu. Ovo ćemo zajedno odraditi, ovo nije nešto uh, problematično. Kaže, počitaj sljedeće primjere, a nakon toga pokaži me sadir uh, Spomenute glagolske uh, imenice, spomenute glagolske imenice, to jest ove imenice koje smo ovdje upoznali, potrebno ih ovdje samo pokazati. Jel? Znači ništa posebno, ali pročitat ćemo zajedno ovo, pa ćete vidjeti kako se koriste ovi, ove glagolske imenice. Kaže prvi primjer, kaže li hadih il hafileti babani, hadha li duhuli, wadhake li kaže li hadih il uh, babani kaže u ovom il ovaj autobus ovaj autobus ima dvoje vrata ima dva vrata dvoje vrata haza kaže ova su li, duhuli su za ulazak wa zaka lil a ona tamo su za izlazak vidite znači znači imamo ovde duhul khuruji Mata rajulu ba'da ruju'ihi min al-hajj. Molimo Lada da na nas sve, sve poživi da odemo na hadž. Uh, oni koji smo već bili, dodemo još jednom, oni koji još nisu bili, da im uh, mogućnosti da odu. Kaže mata rajul. Mata je glagol i znači uh, upoznaćemo ovakvu vrstu glagola kad imamo ovo srednje slovo elif, jel pa imamo dužinu. Znači, kao što vidite, glagoli sastavljeni iz tri, iz tri uh, harfa, znači iz, iz slova mim, elif e, i ta. Međutim, ovaj srednji je elif i o, on, on uh, uzrokuje da dobijemo dužinu. Mate, mate. Znači, mate znači umrijeti. U, um, umro je, umro je, jel? Znači, umrijeti, preseliti. Matar Rajulu kaže, čovjek je preselio, ba'de, nakon ruđu'ihi, nakon povratka, minel hađi, nakon povratka sa hađa. Jesmo imali ovdje ruđu? Ovdje nije bilo ruđu. Znači, rađa, ja ruđu, on. Nije bilo ga ovdje, nije ga bilo. Nije ga bilo. Ruđu on. znači, nakon svoga povratka sa hađa. Jedhulu tulabu l-fasle kable duhulil mudarrisi bi hamesi deqaike, wa yakhrujun ba'da khurujihi kaže studenti su ušli u razred prije ulaska profesora bi bi 5 dakika uh ho je malo teško bukvalno prevesti uh ali ali ja ću prevesti ovako u značenje znači studenti su ušli u razred prije 5 uh, minuta prije ulaska uh, mudarrisa, prije ulaska uh, učitelja wa yakhrujuna ba'da izašli su nakon njegovog izlaska znači ušli su prije njegovog ulaska i izašli nakon njegovog izlaska imamo ovde duhul i khuruj sljedeći primjer qala lana at-tabib kaže rekao nam je tabib uh, doktor al-julusu huna al-julusu huna ma'a al-maridi kaže sjedenje ovde sa bolesnicima ili sa bolesnikom je zabranjeno memnun memnun znači julusu huna sjedenje ovde mal ma meridi sa bolesnikom on je zabranjeno as-suudu ala al-jabal sa'bun sa wa nuzulu minhu sahlun Vidite, znači, ovdje je ovaj uh, sa'ide jesadu. Znači, sa'ide jesadu, što smo ga upoznali gore. Su'udun es su'udu ale l'đebeli. Uh, su'ud, znači, di dizanje, to je bukvalan sad prijevodno, morate me to razumiti. Es su'udu dizanje ale l'đebeli ili penjanje, tako ćemo prevesti. E, eh, to je, to je, to je onaj <laughs> prijevod riječi suud, penjanje. Penjanje na brda, znači al al djebeli, su od al a la, a su od al a la. Penjanje na el djebeli na brda, na brdo, izvinite, ena je na el, na brdo, sabun je težko, v enuzu lu minhu sehlun, a spuščanje sa njega, sa brda, je lahko, enostavno. Nadam se, da vsi se slažemo. i da nema čovjeka koji kontradiktira ovome. Uh, u ruku bel hajili. Uh, volim jahati konjeve. Znači, ruku u ovom slučaju znači jahati, jel? el uh, hajil konjevi, jel? Uh, I za nja, kale hamidun jasirin. Kaže, rekao je hamid svome sinu jasiru. Se adhebu ila suki ba'da ruđu ike minel medreseti kaže, otići ću u trgovinu nakon tvoga povratka iz medrese. Ili nakon tvoga dolaska iz medrese, ruđu, kako god prevedite ovo, vrati se, jel? Dobro, idemo dalje, ostalo je još malo. Vjerujte mi, ja sam se baš pošteno umorio. Znači, ovdje imamo sad da se razmisli o ovim primjerima i onda da se koristi ovo m Ja sam ovo također sam uradio, tako da ćemo da samo pogledati kako se ovo kako se stvarima ovdje, kako se radi sa ovim. Znači, ja sam već bio rekao, ovo ema znači što se tiče. I koristi se sa fe. Pa ćemo vidjeti kako se to koristi. Kaže prvi primjer, ejne te skunune, kaže gdje stanujete. Kaže, ihvati, kaže moja braća, kaže, moja braća, jeskunune fi mehađi il džamiati. Kaže, moja braća onaj, žive u studentskim domovima univerziteta. Emma ene, a što se mene tiče, fe eskunu mea karibin li. Vidite, ovdje imamo emma i onda imamo fe. Kaže, što se mene tiče, ja stanujem sa jednim svojim rođakom. Drugi primjer. E ta'arifu in kilizijet, e ta'arifu, e ta'arifu in wal ja hamidu. Kaže, da li dobro znaš engleski i francuski jezik?

godina, godinama nazad, učio, učio sam ga godinama nazad, međutim, zaboravio sam ga. Međutim, sad sam ga zaboravio. Ovo nesituha, to ćemo još naučiti taj glagol, ne sikirajte se, ovdje je samo to navedeno kao primjer, mi ćemo još doći do, to, do tog glagola, tako da se trenutno ne sikirajte što se tiče toga. Kaže, bih hem hazel kitabu wa hadih il međeletu. Kaže, koliko je ova knjiga, a koliko ova, ovaj magazin. Kaže, emmel kitabu fa huve bi... Bjašet bi Rijalat, kaže što se tiče knjige, on je deset rijala, u Amal Međalatu, kaže što se tiče magazina, fehije bi thalatati rijalatinu. Um, ona kaže knjiga je znači što se tiče knjige ona je bi ashrat rialatin ona je znači 10 riala Wa amma al-majallatu, a što se tiče uh, magazina, fa hiya bi thalathati rialatin, ona je il on je 3 riala. Sljedeći primjer, znači ovo su mislim da ovi primjeri koje riješio, sam ja riješio, pa ćemo ih samo pogledati. Uh, kaže, ejne il mustešfa wa ejne mektebul beridi. E, uh, nadam se da znate šta je mektebul berid, to je pošta. pošta. Kaže Amal Mustašfa, fa huwa amama zaka al-masjidi. Wa amma maktabu al-baridi, fa što se tiče uh, to jest uh, bolnice, ona je ispred ove džamije, a što se tiče pošte, ona, ona je, um, blizu trgovine. Fi ayi kulliyatin yadrusu حامد و أُثمان. كاش كو- كو يونيفرستيتي يستدير حامد و أُثمان. آآآ أه كاش أما حامد فيدرس في كلية التجارة و أما أُثمان فيدرس في كلية الطب. كاش يستيشا حامد و أُثمان يستدير على التجار عثمان أُثمان يستدير على Ejna zahaba abuke wa ahuke, kaže, gdje su otišli, uh, gdje je otišao tvoj otac i tvoj brat? Kaže, emma ebi, kaže, što se tiče mog oca, fe zahaba ilal mustausaf, ilal mustausafi, wa emma ehi, fe zahaba ila sajdelije, ila sajdelijeti. Sojdelije. Kaže, što se tiče moga oca, on je otišao u kliniku, a što se tiče moga brata, on je otišao u apoteku. Dobro, idemo <laughs> dalje i ostalo je još sasvim malo, alhamdulillah. Došli smo do kraja. Kaže, razmislio o sljedećim primjerima. Imamo tri ovde primjera. I ovo isto nešto smo već govorili. Manja nijansa. Kaže, kaže Dja e ehi min mekete. Kaže, otišao je moj brat od meke, iz meke. Uh, Drugi primjer kaže ja e ehu li min Mekke. Kaže otišao je jedan od moje braće iz Mekke. Naći ja ehadu ihwati kaže jedan od moje braće, ehadu jedan od ihwati moje braće. Naći šta je razlika između kad kažem ja e ehi i ja e ehun li? Razlika je da kad kažem ja e ehi rekao sam otišao je moj brat, znači točno se zna u kojem bratu pričam a kad kažem Džaje Ehun Li, kažem otišao je jedan od moje braće. Znači imam više braće i ne zna se koj o kojem bratu govorim, je li tako? Neću da ga točno imenujem. To je jedina, znači finesa je to anaj, u samom govoru. Kaže, zaheptu li zijarati sadiki? Kaže, otišao sam kako bi od svoga prijatelja. Kaže, zaheptu li zijarati sadikin li? Kaže, li zijarati ehadi asdiqai? Kaže, otišao sam kako bi zjartio jednog od svojih prijatelja. Znači, ovo je bilo, otišao sam kako bi zjartio svojeg prijatelja, a ovo je bilo, otišao sam kako bi zjartio jednog od svojih uh, prijatelja. I zadnji primjer, eskunu mea karibi, kaže, e, živim sa svojim rođakom, a ovo drugo, eskunu mea na li, živim sa jednim od svojih rođaka, ili sa jednim svojim rođakom. Ne znam se točno koji. Dobro. I zadnja vježba, uh, To su nove riječi, pa ćemo ih ovdje sa Allahom subhanahu wa ta ta'ala dozvolom prevesti. Kaže, darasa jedrusu, studirati. Sekane jaskunu, stanovati. Mislim da se tako kaže, stanovati. Ja. Šekara ješkuru. Šekara ješkuru, zahvaliti se. Zahvaliti se. Može, bit, može se čak prevesti, biti zahvalan može se i tako, ili zahvaliti se. Kažeš, jaškuru Zah, uh, uh, znači zahvalio se Allahu, znači jaškuru zahvaljujem se Allahu. Nezala jenzilu, ovo smo rekli spustiti se, osnovni, to je osnovno značenje spustiti se, ali može se koristiti isto kao izači i to smo rekli u kojim slučajima. Behase jebhasu, tražiti. I ovo se često koristi sa an. An znači behase an, tražite nešto. Sa'ide jesadu, popeti se. Arafe ja'rifu, znati. Može više značiti ova riječ, može značiti spoznati. Može značiti spoznati. Sve zavisi od konteksta, ali znači znati, nešto znati. Mate je mutu, umrijeti. Mate je mutu, Ovdje je dužina je mutu, a ovdje je također dužina mate. I ove glagole ćemo još upoznati, ali eto dosta je ovdje da bar spomenemo šta znači pa kad dođemo do toga. Onda ćemo više govoriti o tome. Nesitu, to smo također imali, zaboravio sam. Nesitu, to ćemo također, taj glagol ćemo pogledati kad dođemo do njega. Karibun akribau. Rođak, rođaci. Unavanun anawinu. Anawinu. Onuanun, adresa. Može biti adresa, a može biti i naslov, u smislu naslov knjige. Znači, isto se može koristiti ova riječ, onuan, naslov ili adresa. Adresa, kad kažemo adresa, mislim, je lokacija čovjeka i tako. Bitakatun, bitakatun. Bitakatun, kartica. Kartica ili vizitka. A, imate, poznate onaj hadis, jel, kad, kad čovjek dođe na sudni dan, pa će na jedno jel, mjesto biti stavljeno, e, na jedan tas biti stavljeno nešto, jel, na drugi tas će doći samo bitaka, na kojoj će pisati la ilaha in lallah. Pa kad to bude stavljeno, ta jedna kartica prevagnut će sve ono ostalo. Subhanallah. E, mehatatun, e, mehatatun, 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 stanica, mehatatun su stanice, jel? Seubun, sijabun, odjeća, Znači, jedna odjeća, ovo je više odjeća. Risaletun rasailu. Risala. Znači, u ovom slučaju to je pismo. Znači, može biti pismo, poruka. Um, risala. Hallakun hallakune. Hallakun, kao što sam rekao, to je onaj što brije. Jel. Znači, berber. Ja mislim da se kaže berberist bo, u boskom jesku, nisam siguran. Vi bolje znate to od mene. Um, dobro. Često, znači, isto ljudi koji su bili na hađu, jel, onaj, to se koristi za ne ljude koji su tamo, onaj, pa, briju, jel, hađije. Musteu Safun, a, klinika, Saide lijetun, lijetun, je a, apoteka, Ruzun, ri, riža, jel, riž, riža, Kadimun, Kadimun znači sljedeći, Imali smo Znači, tamo smo imali mehatletun kadimetun, sljedeća stanica, jel? Kadimun, sljedeći. I zadnji je hajlun hujul, to su konjevi, jel? Tako da, ovdje ćemo sa Allahom, subhanahu wa ta'ala, dozvolom stati i završiti ovo naše lijepo i dugačko predavanje. <laughs> Molim Allaha, subhanahu wa ta'ala, da ste se okuristili od ovoga što sam vam prezentirao u ovoj lekciji. Znam da je bila dugačka lekcija, ali... Uh, onaj vježbe koje smo uradili bile su vrlo onaj korisne uh, i dosta smo onaj uh, odradili uh, pogotovo konjugacije glagola. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam olakša učenje arapskog jezika. Ne zaboravite me u davama i ja isto vas neću zaboraviti. Assalamu alaikum wa rahmetullah wa barakatuh.